Zapadne zemlje bile su saučesnice u sabotaži Severnog toka 1 i 2, a Rusija nema razloga da se uzdrži od uništavanja kablovskih komunikacija svojih neprijatelja. To je objavio zamjenik predsjednika Saveta bezbednosti Rusije Dmitrij Medvedev na Telegramu. Ako polazimo od dokazanog saučesništva zapadnih zemalja u potkopavanju severnih tokova, onda nam ne preostaju nikakva, čak ni moralna ograničenja, da se uzdržimo od uništavanja kablovskih komunikacija naših neprijatelja, položenih duž dna okeana, napisao je Medvedev. U oktobru prošle godine grčka europoslanica Eva Kaili obratila se šefu diplomatije Josepu Borelju povodom bezbednosti podvodne infrastrukture nakon bombardovanja Severnog toka. Napomenula je da kablovi obezbeđuju prenos ogromnih količina internet podataka između dva kontinenta i sprovođenje globalnih finansijskih transakcija od oko 10 trilijona dolara dnevno. Nedavno je procurela i informacija da je američka CIA još prošlog juna pomoću jedne evropske špijunske agencije saznala da šestorica pripadnika ukrajinskih specijalnih snaga nameravaju da dignu u vazduh gasovod Severni tok, preneo je Washington Post pozivajući se na podatke koji su procureli na internet. Već smo razgovarali o podacima koje imamo o mogućoj umešanosti anglosaksonaca u ovaj teroristički napad na međunarodnu energetsku infrastrukturu, rekao je portparol Kremlja Dmitri Peskov. U istrazi koju vode Nemačka, Danska i Švedska, ruskoj strani nije dozvoljeno da se pridruži. Podsjetimo da je u februaru američki istraživački novinar Seymour Hersh ponovio svoje tvrdnje da je predsjednik SAD-a Joseph Biden naredio da se digne u vazduh gasovod Severni tok. Hersh se u svojim tvrdnjama pozivao na neimenovani izvor koji je rekao da je američki predsjednik lično odobrio tu operaciju nakon 9 mjeseci razgovora sa zvaničnicima administracije koji su bili zaduženi za pitanja bezbednosti, izvor B92 i RTV RS.